Po odluci Skupštine opštine Pale iz februara mjeseca ove godine, cijena opštinskog zemljišta na Jahorini iznosi 850 konvertibilnih maraka. Za tu odluku glasala je Skupštinska paljanska većina, i to na predlog načelnika opštine Pale, Boška Jugovića. Danas u prisustvu predstavnika Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne odnose, pravobranilaštva Republike Srpske, predstavnika Olimpijskog centra, a kako je rečeno na inicijativu srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, dogovoreno je da cijena zemljišta na Jahorini ne smije biti veća od 420 maraka po metru kvadratnom. Mislim da će s ovim rješenjem svi ljudi biti zadovoljni. Suština da će najskuplja cijena na Jahorini biti 420 maraka za sve ljude koji imaju zemlju, koji su ušli u procese. Najskuplja cijena će biti 420 maraka. Ovakav stav veliki imao i u februaru mjesecu ove godine, kada javno dan pred zasjedanje lokalnog parlamenta apelovao i na načelnika opštine Pale, Boška Jugovića, kao predlagača i na skupštinsku većinu u Palama da ne usvajaju odluku po kojoj cijena zemljišta na Jahorini treba da iznosi 850 maraka. Ja evo ću da iskoristim ovu priliku da podsjetim na ovaj dogovor, načelnika možda je zaboravio, ima mnogo obaveza, da pozovem odbornike i pozicije ili opozicije da sutra ne glasaju za to. Naročito odbornike Saveza nezavisnih socijaldemokrata. I pored ovog apela, samo dan poslije, na predlog načelnika opštine Pale, odbornici Saveza nezavisnih socijaldemokrata zajedno sa svojim koalicionim partnerima izglasali su odluku o prodaji zemljišta na Jahorini i to po početnoj cijeni od 850 maraka. Danas, kada je postignut dogovor da cijena zemljišta na Jahorini ne smije biti veća od 420 maraka, ostaje nejasno da li će opština Pale zemljište na Jahorini prodavati po 850 ili 420 maraka, jer je odluka iz februara mjeseca još uvijek na snazi. Znači li to da je van snage sad stavljena ona odluka i proditost Skupštine opštine Pale da je cijena prodavata 820 maraka? Svaka odluka se van snage stavlja novom odlukom, ta odluka je aktivna, ali ona ne znači da će opština Pale prodavati bilo kakve, znači opština Pale ako treba da proda, onda na osnovu te odluke može vršiti prodaju. A ako budete prodavali, ako bude trebalo prodavati, bit će donesena nova skupštinska odluka koja će biti u skladu sa preporukama i pravobranilaštva i znači unaprijed ćemo imati tu cijenu. Znači 400 maraka, jel to sad? Nećemo prodavati nikako, ako ste shvatili, znači zemljište, ako budemo trebali prodavati, onda ćemo donijeti novu odluku koja će biti u skladu sa ovim sadašnjim ponašanjem na Jahorini. Da. Predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina Nedeljko Elik kaže da odluka da cijena zemljišta na Jahorini ne može preći 420 maraka po metru kvadratnom znači rješavanje gorućih problema koji su se odrazili i na građevinsku sezonu na Jahorini. Imali smo i odluke Skupštine opštine Pale i Trnovo, i onda smo, a u međuvremenu se desio vakum prostor da su ljudi ušli u realizaciju svojih projekata. I zato smo ušli u taj jedan vakum prostor koji je trajalo godinu dana. I dok predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina kaže da se problem zvan cijena zemljišta na Jahorini odrazio na građevinsku sezonu, načelnik opštine Pale Boško Jugović kaže da će se pridržavati, kako istakao, džentlmenskog dogovora po kojoj cijena zemljišta na Jahorini ne smije biti veća od 420 maraka. A do tada, na snazi je još uvijek odluka paljanske skupštinske većine.